Predlog odluke kojom se vraća oktobarska nagrada kao najveće opštinsko priznanje prošao je kroz opštinsko veće i na predstojećem zasedanju Skupštine opštine odbornici će dati posljednju reč. Saznajemo od predsjednika Skupštine Aleksandra Kovačevića. Vraća se novo stara oktobarska nagrada. Stara po nazivu, nova po ruhu. U principu se daje za isto što se i davala, znači za neki doprinos koji je neko pojedinac ili kolektiv nevladina organizacija ostvarili u svom delovanju, a da je to doprinulo razvoju opštine Inđija. Kategorije, to je jedina kategorija koja postoji i koja će postojati, znači nemamo odvojeni kategorije da ćemo dati za prosvetu, pa da ćemo za privredu, nego to su pojedinci kolektivi nevladine organizacije koje su doprinuli razvoju opštine Inđija. Nova oktobarska povelja dobila je i novo redizajnirano ruho, koje na neki način povezuje prošlost, sadašnjost i budućnost naše opštine. Mislimo da je sad došlo drugačije vreme. Mi smo angažovali profesora sa fakulteta likovnih umjetnosti koji vodi odsek medeljarstvo, odnosno vajarstvo, da uradi tu. On je igrom slučaja naš sugrađanin, živi u Starom Slankamenu u vikend zoni. Tako da je on izašao u susret i to nam je praktično odradio besplatno i odrekao se svog autorskog honorara. Na sednici od 2. sada oktobra na Skupštini ide izmjena i dopune samog poslovnika o načinu dodele svih opštinskih priznanja, a onom delu koji se odnosi na oktobarsku nagradu. Po starom je predviđeno da da se dodeli jedna oktobarska nagrada. Ono što je naš predlog, to je da se dodeli do pet oktobarskih nagrada. Između 2. i 15. oktobra će komisija sesti, skupiti sve predloge i razgovarati o tim predlozima i opet predložiti odbornicima Skupštine opštine koji bi negde na sednici sledeće, negde oko 15. oktobra, odredili ko je to zasluženo dobio oktobarsku nagradu za 2013. godinu. Postupak predlaganja je okončan, te se posle ovih normativnih izmjena očekuje da komisija Skupštini predloži kandidate koji su svojim radom doprineli razvoju Inđijske opštine.